Odbor za bezbjednost i obranu održao je kontrolno saslušanje predsjednika vlade Dritana Abazovića, ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića, glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića, načelnika specijalnog policijskog odjeljenja Predraga Šukovića, doskorašnjeg direktora uprave policije Zorana Brđanina, vršioca dužnosti direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Borisa Milića i koordinatora Biroa za operativnu koordinaciju organa obavještajno-bezbjednostnog sektora Marka Kovača povodom dešavanja u bezbjednostnom sektoru. Predsjednik Odbora za bezbjednost i obranu Milan Knežević otvorio je prvi dio sjednice, ali kako se razmatruju informacije sa stepenom tajnosti, drugi dio će biti na zatvorenom dijelu. Zbog hapšenja bivšeg člana Odbora za bezbjednost i visokog funkcionera Demokratskog fronta Mila Božovića, Andrija Mandić je naveo da je dobio informaciju da se Milu Božoviću stavljaju na teret teška krivična djela. Ne mislim da je slučajno baš ta akcija jutros organizovana. Ne mislim da je bilo koji novi podatak vezano za Mila Božovića stigao juče ili prekjuče i da je ta akcija namjerno jutros organizovana, pretpostavljam i zbog ovog Odbora za bezbjednost. Prosto imamo jednu žalosnu situaciju da se danas pokušava Milo Božović proglasiti najvećim kriminalcem u Crnoj Gori, dok njegov imenjak uživa u Dubaju i čitava Crna Gora zna da i taj njegov imenjak, za koji je osumnjičen i za koga javnost čvrsto stoji na stanovištu da je šef svih organizovanih kriminalnih grupa u Crnoj Gori koji su se bavila najtežim krivičnim djelima, da je u liniji ispod njega Zoran Lazović, tamo se ne udara, ali se udarilo na Mila Božovića, to baš jutros u susret ovoj sjednici Odbora za bezbjednost. Milo Božović je moj prijatelj, znam ga od kako je bio dječak, dolazi iz opozicione porodice, njegov otac je bio prvi naš odbornik u opštini Budva, upoznao sam ga preko oca, dao mu povjerenje s 21 godinom da bude predsjednik našeg opštinskog odbora u Budvi, i ako postoji neko ko nije imao nikakvog razloga, pogotovo materijalne prirode, da se bavi poslovima nedozvoljenim gdje se sticao novac, to je Milo Božović. Njegovi preci su u Americi zaradili ogromni metak, pola Budve je bilo njihovo vlasništvo. Mislim da njegova porodica važi za jednu od najbogatijih, ne samo u Budvi, nego u Crnoj Gori, tako da će morati glavni specijalni tužilac, pošto je pokrenuo ovu akciju u sudskom procesu i svakako u onome što ćemo imati kasnije u ovoj prostoriji gdje ćemo moći da čujemo više argumenata, morati da priloži mnogo dokaza da bi ove tvrdnje opravdao ne samo pred sudom, nego i pred javnošću Crne Gore. Predsjednik odbora Milan Knežević je tražio da se skine stepen oznake tajnosti sa dokumenata AMB-a predmeta državni udar. Čitava Crna Gora zna, ja ponavljam još jednom, da su u kabinetu Saše Čađanovića pronađena dokumenta koja se odnose na pitanja i odgovore koje je napisao i poslao Josefu Asadu preko njegovog advokata Tobije Kedmena da on optuži Andriju Mandić i meni. Ne samo Andriju Mandić i mene, nego još 10 funkcionera Demokratskog fronta, poslate su mu i fotografije. Mi moramo negdje da otvorimo tu problematiku, gospodine Abazoviću. Znači, za to vas ja i pozivam. Evo, tu je direktor agencije za nas, neka skine sve oznake tajnosti što se tiče državnog udara. A nema više što nam nisu uradili u tom postupku. Sve što imaju za nas, neka skinu, iđe na kokoška jaja, nosi pozeti, neka objave, ali evo neka vidi čitava Crna Gora kakve smo mi to kriminalne radnje i aktivnosti sprovodili. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović je tražio od predsjednika odbora da im se dozvoli prekid sjednice za njega i načelnika specijalnog policijskog odjeljenja Predraga Šukovića, budući da su u toku hapšenja u dva predmeta specijalnog državnog tužilaštva. Ta praksa je postojala i u predmetu kada je lišen slobode predsjednik Privrednog suda tog istog dana, znači preduzimali smo određene aktivnosti, pa ste vi tu sjednicu tada iz tog razloga odložili. Odnosno, ovo se odnosi na naše saslušanje, ukoliko je to moguće, ja to od vas molim, jer moguće, čovjek ovdje treba da rukovodi određenim aktivnostima koje se danas odvijaju na više lokacija, u više opština, dakle, zahtijeva se i određeno moje prisustvo u zgradi specijalnog državnog tužilaštva, istina,
u tom predmetu postupa drugi specijalni tužilac. Premijer Abazović je kazao da je stanje u bezbjednostnom sektoru redovno i da bezbjednostne službe rade u punom kapacitetu, uz to se trudeći da anuliraju manjkavosti iz ranijeg perioda. Naravno, nema niti ne da nema potrebe, nego bi bilo krajnje iracionalno pričati da bilo ko treba zbog nekih političkih razloga da ima bilo kako, da li je neko bio opozicionar ili je bio ovako ili je radio nešto drugo, to uopšte nema veze. Dakle, svi ljudi koji su radili u skladu sa zakonom, treba se znaju da su radili u skladu sa zakonom i svi koji su radili nečasne radnje trebaju da odgovaraju. Pred Crnom Gorom je dug put i bolan. Dug put i bolan. I zahtijeva ljude koji su spremni da preuzmu odgovornost i da hrabro se nose sa izazovima vremena. Drugi dio sjednice bit će zatvoren za javnost. Skupštinski odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu obavio je kontrolno saslušanje predstavnika vlade i tužilaštva povodom ukidanja zabrane ulaska u Crnu Goru optuženim beogradskim kriminalcima Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću. Belivuk i Miljković su došli u Crnu Goru početkom 2021. godine. U Srbiji se terete za najteža krivična djela, a protiv njih je optužnica podignuta i u Crnoj Gori. Sjednici su prisustvovali premijer Dritan Abazović i ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić, te čelnik crnogorske policije Nikola Terzić, glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, kao i postupajući tužioci u tom predmetu Vukas Radonjić i Sanja Jovićević, a i tadašnji i sadašnji rukovodioci osnovnog državnog tužilaštva Nikola Boričić i Duško Milanović. Premijer Abazović je kazao da je ovaj slučaj izazvao veliku pažnju javnosti, posebno u kontekstu ukupne borbe protiv organizovanog kriminala i narkokartela u Crnoj Gori. Imamo ljude koji su u vrh sistema policije i imamo pobunu unutar državnog tužilaštva na svim nivoima, ovdje smo čuli na svim nivoima, od osnovnog državnog tužilaštva preko višeg državnog tužilaštva do specijalnog i vrhovnog državnog tužioca da se sve ovo zataška. Pa recite ima li to logike, neka građani čuju, jer drugčije ne bi pomame nikakve bile. Glavni specijalni tužilac Vladimir Novović kaže da je u vrijeme kada je formiran predmet u ulasku Belivuka i Miljkovića i kada su donijete odluke, on mi je bio glavni tužilac. Što se tiče sadašnjeg stanja, onoliko koliko mogu da vam kažem, da je sada u specijalnom državnom tužilaštvu ponovo formiran predmet povodom tog istog događaja, da on ima svoju poslovnu oznaku i da se nalazi u radu kod jednog od specijalnih tužilaca. Tužilac Nikola Boričić je kazao da mu je zbog ovog predmeta pukla pogibija. Dobio sam poziv od rukovoditeljke višeg državnog tužilaštva i ja pravo da vam kažem, ne znamo dakle je znao da mi radimo taj predmet. Osim kolege Radonjića, mene i, evo, to će možda bolje reći kolega Radonjić, koliko je radilo policijskih službenika na tom predmetu, jedan ili dva, sve je to nebitno, više niko nije znao. U razgovoru je zahtijevalo da naredim kolegi Radonjiću da ta lica pusti na slobodu. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić je kazao da niko službenika ne može da traži da obavlja nešto protivzakonito, te da je ovdje vrlo jasno da su službenici koji su mogli skinuti zabranu dobili naređenje od nadređenih. Naša saznanja, tehnički dio posla odradili, došlo se do njihovih nadređenih, prije svega do tadašnjeg pomoćnika direktora Enesa Bakovića, koji je u svojoj izjavi, koliko sam ja informisan, ali vjerojatno će vam i tužioci o tome više reći, dobio nalog od također tadašnjeg pomoćnika direktora gospodina Lazovića da za potrebe njegovog sektora skine zabranu ulaska za ova dva lica. Poslanik Prave Crne Gore Marko Milačić kazao je da je već prijavljivao Zorana Lazovića tužiocu, te da je ta prijava odbačena, zato je, kaže, podnio novu prijavu. Na vrhu ove piramide mafije i kriminala, a mislim da nezasluženo danas o tome ne pričamo, je bio Milo Đukanović. Na dnu te piramide ste bili vi, gospođo Jovićević, i vama slični ljudi. Gospodin Đukanović ne bi mogao bez vas, ni vi bez njega. Poslanik Demokratskog fronta Milun Zogović je kazao da su građani tokom saslušanja na odboru mogli da čuju neke nove informacije. Svi ovi procesi koji se dešavaju i u policiji,
jasno pokazuju sa kakvom zarobljenom državom imamo posla i da nakon promjena vlasti, evo gotovo 2,5 godine, i dalje postoji nasušna potreba da se u Crnoj Gori pravi isključivo jedna koalicija u društveno-političkom životu, koalicija za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Poslanici su na sjednici koja je održana 31. marta predlagali da se saslušaju i bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i bivši pomoćnik direktora uprave policije Zoran Lazović, ali i predsjednik odbora Momo Koprivica objasnio da oni više nisu javni funkcioneri. Ranije je rečeno da je odluku da se ukine zabrana ulaska srpskim državljanima Veljku Belivuku i Marku Miljkoviću u Crnoj Gori donio kolegiju Ministarstva unutrašnjih poslova, no mnogi smatraju da je pri donošenju te odluke počinjena ozbiljna zloupotreba. Belivuk i Miljković 17. januara 2021. godine regularno su ušli u Crnu Goru po riječima ranijeg rukovodstva specijalnog državnog tužilaštva. Održana je konstitutivna sjednica Skupštine glavnog grada na kojoj je shodno koalicijonom sporazumu za predsjednicu parlamenta izabrana dr. Jelena Borovinić-Bojović. Predsjedavajući odborni Žuti Serhatlić je kazao da je za izbor predsjednice Skupštine glavnog grada glasalo 49 odbornika. Za izbor Borovinić-Bojović glasalo je 34 odbornika gradskog parlamenta, protiv je bilo 14, dok je jedan listić proglašen nevažećim. Borovinić-Bojović zahvalila je na ukazanoj časti i povjerenju. Vjerujem da ćemo zajedničkim snagama uspjeti da osnažimo ovu instituciju i učinimo je otvorenom i pristupačnom za sve građanke i građane našeg grada. Nadam se da ćemo se vodeći riječima Vojvode Marka Miljanova, čiji se spomenik nalazi ispred ovog zdanja, da je čojstvo čuvati drugoga od sebe, a junaštvo sebe od drugoga, posvetiti izgradnji dinamične, ali korektne političke atmosfere. Da će nam etika biti u osnovi našeg grada, a dobrobit Podgorice vodeći motiv u kreiranju zdravih, korisnih i lijepih politika. Svim našim sugrađankama i sugrađanima i svima nama želimo srca da čestitam konstituisanje gradskog parlamenta. Ova institucija, kao i budućnost ovog grada i države, pripada svima koji je volimo i poštujemo njene zakone i ustavni pravni poredak. Želim vam srećan rad. Živjela Podgorica, živjela Crna Gora. Predsjedavajuća je zaključila sjednicu i zakazala narednu na kojoj je za gradonačelnicu Podgorice izabrana dr. Olivera Injac iz pokreta Europa Sad. U izboru Injac izjasnilo se ukupno 47 odbornika gradskog parlamenta. Za su glasala 34 odbornika, 12 je bilo protiv. Ona istakla da kao rođena Podgoričanka ponosno stoji pred građanima glavnog grada. Poštovani prisutni, dajem ovim povodom svečanu izjavu. Svečano se obavezujem da ću dužnost gradonačelnice obavljati u skladu sa Ustavom, zakonom i statutom glavnog grada. Zahvaljujem. Dobar dan svima i s ovog mjesta. Prije svega želim da dopustite mi prvo da čestitam uvaženoj koleginici Jeleni Borovinić-Bojović na izabranom, dakle, poziciji predsjednice Skupštine glavnog grada. Također želim da zahvalim svim odbornicama i odbornicima u novom sazivu, da vam poželim puno sreće i uspjeha u radu. I želim da pozdravim građane Podgorice. Kao rođena Podgoričanka, zaista s ponosom stojim ovdje danas pred vama i moram vam reći da osjećam izuzetno, da kažem, odgovornost i jednu posebnu čast što ću imati priliku i mogućnost da u narednim godinama obavljam ovako odgovoran i zahtjevan posao. U novom sazivu gradskog parlamenta koalicija oko Demokratske partije socijalista ima 24 odbornika, pokret Europa sa 13, koalicija okupljena oko Demokratskog fronta 11, koalicija oko Demokratske Crne Gore 6, a pokret URA 4 odbornička mandata. Novu vlast čine pokret Europa sad, koalicija okupljena oko Demokratskog fronta, savez koji predvode demokrate i pokret URA.
Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je Crna Gora daleko od bankrota i grčkog scenarija, te da u državnom trezoru trenutno ima 270 miliona eura. Očekuje rekordnu turističku sezonu, a kao problem i dalje vidi radnu snagu. Crna Gora ima 270 miliona eura u trezoru, nikad bolju naplatu, nikad bolju realizaciju budžeta, ne kasni se ni jednom obavezom koja se isplaćuje iz budžeta, idemo ka rekordnoj turističkoj sezoni. Mislim da je građanima jasno šta je povod ovoga. Jedini cilj ove kampanje je da ukoliko dođe do promjene vlasti, da onda odemo u junu, julu ili uzmemo neki ogroman kredit od jedne ili više milijardi, a za to nam treba podloga, kazao je Abazović gostujući na televiziji Crne Gore, a odgovarajući na pitanje kako komentariše izjavu lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića da našoj zemlji prijeti bankrot. Pokušat će, kaže, da još više povećaju BDP Crne Gore. Iza nas je godina koja je podrazumijevala veliku globalnu krizu, a za Crnu Goru u ekonomskom smislu bila nikad bolja. To je najbolji pokazatelj svega. Rijetke su države gdje nije povećana cijena energije, da se povećavaju plate, povećavaju strane direktne investicije, povećava BDP. Daleko smo od grčkog scenarija, prije bih rekao da smo bliže scenariju koji je imanentan, kazao je Abazović. Govoreći o turizmu, saopštio je da u januaru i februaru bilježimo 45% više noćenja u odnosu na godinu ranije. Booking u Crnoj Gori je nikada bolji, radna snaga ostaje veliki problem, kazao je premijer. Otvoreni Balkan bi, kako kaže, pomogao u rješavanju problema radne snage, jer bi ljudi iz regiona lakše dolazili do sezonskog posla u Crnoj Gori bez barijera. To je stvar ekonomske prirode, kazao je Abazović. Pobjednik na predsjedničkim izborima Jako Milatović izjavio je da bi volio da njegova prva zvanična posjeta bude Briselu, a da ubrzo nakon toga zvanično posjeti Beograd. Dodao je da je Srbija za Crnu Goru više od ekonomije. Moja javno izgovorena riječ da bih volio da moja prva zvanična posjeta bude Briselu dolazi kao rezultat vizije Crne Gore koju ja imam, a to je Crna Gora koja bi trebalo da postane članica Europske unije u mom petogodišnjem mandatu. Do sada su ti pregovori u doba Đukanovića bili pro forme, taj proces ide dinamikom puža, kazao je Milatović u intervju za Nedeljnik. Prema njegovim riječima, prethodne dvije godine zbog institucionalne nestabilnosti smo također imali dinamiku koja nije zadovoljavajuća i upravo sam zbog toga želio da pošaljem poruku da je Evropska unija prva destinacija u cilju punopravnog članstva jer je to prioritet svih prioriteta za Crnu Goru, kazao je Milatović. On je podsjetio da je rekao da bi ubrzo nakon toga volio da zvanično posjeti i Beograd, da se dodatno spusti lopta i da se odnose između Srbije i Crne Gore dodatno normalizuju, da budu dovedeni u ravan dvije bliske prijateljske zemlje kako to građani očekuju. Na pitanje ima li utisak da je u Beogradu bilo oni koji su se nadali nešto drugačijem ishodu izbora, on je odgovorio, ako mislite na zvanični Beograd, ja iskreno nisam stekao takav utisak, ne bih mogao nešto više da kažem o tome. Imam utisak da su moje poruke na fonu dobrosusjedskih odnosa bile dobro primljene u Beogradu. Na kraju krajeva to je za mene toliko sasvim prirodno. Srbija je za Crnu Goru više od ekonomije, to sam govorio kao ministar i to će biti parola kada budem predsjednik u odnosu prema Srbiji, naveo je Milatović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predstavio je u Raški nakon razgovora sa Srbima sa Kosova i Metohije pet zaključaka među kojima je i da će Beograd, ako Priština nastavi da onemogućava slobodu kretanja Srba na Kosovu i Metohiji, preduzimati na arbitraran način mjere prema onima koji imaju RKS tablice, kao i da je formiranje zajednice srpskih opština apsolutni preduslov svih daljih koraka u dijalogu sa Prištinom. Vučić je rekao da je prvi zaključak da će uz njihovu saglasnost biti predloženo vladi Srbije da donese zaključke po pitanju kršenja sporazuma o registarskim tablicama, da se traži hitna reakcija Evropske unije i drugih organa i institucija u svijetu kako bi privremene institucije u Prištini momentalno prekinule kršenje sporazuma o registarskim tablicama i omogućile potpuno i ničim ometanu slobodu kretanja Srbima čija vozila koriste legalne i legitimne tablice Republike Srbije, naveo je Vučić. Drugi zaključak je, naveo je Vučić, da će biti posla zahtjev za hitno i bezuslovno formiranje zajednice srpskih opština. Istako je da je formiranje zajednice srpskih opština apsolutni preduslov za povratak Srba u institucije i njihovo bilo kakvo dalje političko djelovanje.
Vučić je rekao da se treći zaključak odnosi na povlačenje takozvanih kosovskih specijalnih jedinica sa sjevera Kosova i Metohije. Albanske policijske snage u Prištini se protivpravno nalaze, govorimo o njihovim specijalnim jedinicama na sjeveru Kosova i Metohije, gdje brutalno terorišu Srbe koji tu žive. Svi su predstavnici međunarodne zajednice dobro upoznati sa tim i mi ćemo od današnjeg dana, vjerujem bezuspješno, ali na svakom mjestu tražiti povlačenje tih jedinica, kazao je Vučić. On je naveo da je četvrti zaključak da će Srbija tražiti da se izbori na sjeveru Kosova i Metohije održe nakon formiranja zajednice srpskih opština. Kako je rekao, država Srbija nije učestvovala u donošenju odluke o neučestvovanju na izborima, ali država Srbija nikada neće ostaviti svoj narod na cjedilu i upravo zato neće ići ni protiv srpske liste, ni protiv svih drugih koji su donosili odluku o neučestvovanju na izborima. Vučić je također kazao, obrazlažući peti zaključak, da će Republika Srbija preduzimati sve zakonite političke, ekonomske i druge mjere kako bi osigurala zaštitu života i osnovnih ljudskih i političkih prava Srba na Kosovu i Metohiji i da se to prije svega tiče i sveobuhvatnog socijalnog i ekonomskog napretka u srpskim sredinama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila i naveo da ga je upoznao sa sve težom situacijom i izazovima sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji. Ponovio je zabrinuto zbog učestalih napada, hapšenja i drugih pritisaka kojima su izloženi. Ukazao je na sve veće nezadovoljstvo naroda kako zbog jednostranih i nelegalnih poteza privremenih organa samouprave u Prištini, tako i zbog odsustva adekvatne reakcije međunarodne zajednice, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Srbije. Kako se navodi, Vučić je naglasio da će Srbija kao i do sada nastaviti da odgovornom politikom i dijalogom rešava sa otvorena pitanja u cilju boljeg života građana i dodao da očekuje podršku Sjedinjenih Američkih Država u svim naporima usmjerenim na očuvanje mira i stabilnosti u regionu i postizanje implementacije održivih dogovora sa Prištinom, što se prvenstveno odnosi na formiranje zajednice srpskih opština. Hill je istakao da će Sjedinjene Američke Države sa partnerima iz Europske unije nastaviti da se zalažu za dijalog koji će donijeti konkretne rezultate i ponovio podršku Sjedinjenih Američkih Država europskim integracijama i razvoju Srbije i regiona. Pripadnik takozvane kosovske policije koji je ranio Milana Jovanovića iz Zvečana, kao i još trojica koji slučaj nisu prijavili, terete se za krivična djela ubistvu u pokušaju i neprijavljivanje krivičnog djela, saopšteno iz policijskog inspektorata takozvanog Kosova. Istražitelji policijskog inspektorata Kosova uhapsili su, kako se navode, četiri policajca koji su u ponedjeljak uveče u blizini Leposavića ranili jednu osobu. Policijski inspektorat Kosova saopštava da su na osnovu do sada dobijenih informacija i dokaza suspendovana četiri policijska službenika, tri službenika koja nisu prijavila slučaj i jedan službenik zbog neprijavljivanja i učešća u slučaju, navodi se u saopštenju. Policajcu koji je pucao na Milana Jovanovića i trojici koji nisu prijavili slučaj određeno je policijsko zadržavanje od 48 sati i oni su suspendovani sa dužnosti. Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, reagovao je povodom priznanja takozvane kosovske policije da su pucali na Srbina Milana Jovanovića. On se na svom Twitter nalogu osvrnuo na odsustvo reakcije njemačke ambasade u Prištini. Kosovska policija je priznala da je upucala nevinog čovjeka samo zato što je Srbin. Prošao je gotovo cijeli dan, a još uvijek nijeste osudili pokušaj ubistva Milana Jovanovića. U nekim drugim slučajima reagujete u sekundi. To ozbiljno zabrinjava, napisao je Petković na Twitteru. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da ne vjeruje da bi Rusija promijenila stav o Kosovu i Metohiji ako bi Srbija uvela sankcije, ali je ocijenio da odnosi ne bi bili isti kao do sada. Dačić je kazao da Srbija ne uvodi sankcije Rusiji iz principijelnih razloga, ali da osuđuje ugrožavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine. Postoje 84 zemlje koje priznaju Kosovo i Metohiju, 193. Ako neko postavi pitanje članstvu u Ujedinjenim nacijama, prvo je izjašnjavanje Saveta bezbjednosti, gdje Rusija i Kina imaju pravo veta, kazao je šef diplomatije. Dačić je naveo da neke evropske mnogo razvijenije zemlje od Srbije sada bolje rade sa Rusijom nego prije sankcija. Komentarišući odnose sa Kinom, podsjetio je da je u posjetu toj zemlji otišli francuski predsjednik Emmanuel Macron i šefica Europske unije Ursula von der Leyen.
Moramo da gledamo naše interese, da sačuvamo naš evropski put i naše nacionalne i državne interese. Interes nam je mir u regionu i stabilnost, kao i zaštita interesa našeg naroda na Kosovu i Metohiji, kazao je Dačić. On je naglasio da interes Prištine nije da se sprovedu sporazumi, već da se protjeraju Srbi, te da se stvara atmosfera da Srbima na Kosovu i Metohiji Srbija ništa više ne može da pomogne. Dačić je ocijenio da su Srbi pod pritiscima i prijetnjama hapšenjem da ili sve prihvate iz Prištine ili da se sele. Kazao je da Aljbin Kurti želi da Srbiju predstavi kao lošeg momka, te da oni neke zemlje zapada samo čekaju da Srbija kaže da neće da razgovara. Naša politika da smo u dijalogu je ispravna, dobijemo ih pohvale sa zapada da imamo konstruktivniji pristup od Prištine. Predsjednik Vučić je kazao da imamo obavezu da implementiramo principe do crvenih linija, što su de facto i da jure priznanje Kosova i članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama, kazao je Dačić. Na Kosovu i Metohiji, prema statistici Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, još se 1621 osoba vodi kao nestala, njih 568 su nealbanske nacionalnosti. Predsjednik Komisije vlade Srbije za nestala lica Veljko Odalović izjavio da su optužnici specijalnog suda u Hagu protiv četvorice lidera OVK govori o 445 Albanaca, Srba i Roma, koji su zatvarani, maltretirani, prebijani i ubijani 1998. i 1999. godine. Optužnicom za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti su obuhvaćeni bivši predsjednik Kosova i jedan od vođa OVK Hašim Tači, kao i Kadri Veselji, Jakup Krasnići i Recep Seljimi, i njihovo suđenje je nedavno počelo u Hagu. Veljko Odalović se nada da je to jedna od grupa koje će biti suđeno, jer je prema njegovim riječima zločina bilo mnogo više od onoga što je obuhvaćeno tom optužnicom. Navodi da je optužnica važna i sa aspekta nestalih lica, jer govori o 43 ilegalna zatvora koji su evidentirani i za koje je potvrđeno da su postojali. Inače ih je bilo 145 na prostoru Kosova i Metohije, to su međunarodni zvaničici istakli. Veliki broj onih koje mi danas tražimo bio je u tim zatvorima, veliki broj je nažalost ubijen. Izvjesno je da jedan broj njih transportovan za Albaniju, kazao je za politiku Veljko Odalović. Na pitanje da li ta optužnica može da rasvijetli šta se dešavalo u žutoj kući, Odalović je kazao da su njom obuhvaćeni neki logori u Albaniji i da postoji dosta prostora ako bude spremnosti i dovoljno prikupljenih dokaza. Ruski ambasador u Beogradu Aleksandar Boca Harčenko kazao je da će Rusija, koja ovog mjeseca presjedava Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija, založiti se za diskusiju o formiranju zajednice srpskih opština na Kosovu. Rusija se zalaže za produktivnu diskusiju o suštini problema koji su zaista akutni za Srbe, uključujući formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu, rekao je ambasador u saopštenju proslijeđenom medijima. On ističe i da uoči sjednice Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o situaciji na Kosovu i Metohiji, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sa pravom naglašava problem terora kosovsko-albanskih radikala nad Srbima koji se nastavlja u pokrajini. Pozdravljamo njegove izjave na sastanku sa specijalnom predstavnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, šeficom misije UN-a na Kosovu, Karolinom Zajde, da Beograd insistira na očuvanju mira i stabilnosti u regionu, poštovanju međunarodnog prava i primjene rezolucije 1244 Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Priština skoro deceniju ignoriše ovu ključnu obavezu, ali se i dalje izvlači, navodi se u saopštenju. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nema ništa sa imovinom jer je to pitanje završeno u Dejtonu, odgovorila je srpski član i predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović kolegi Denisu Bećiroviću, koji je tražio krivičnu odgovornost rukovodstva Srpske zbog knjiženja imovine. Predsjednik Milorad Dodik istakao je da će istrajati u borbi za očuvanje imovine Republike Srpske i da odluke Ustavnog suda u kom sjede stranci kao i one Kristijana Šmita koje poništavaju pravo na imovinu srpska vlast neće prihvatiti. Pitanje imovine za Republiku Srpsku nije na dnevnom redu jer je odavno riješeno Dejtonom i Ustavom Bosne i Hercegovine i to bi trebalo da znaju i Denis Bećirović i američki ambasador, kažu zvaničici Srpske. Intervencije Ustavnog suda i Kristijana Šmita na zakon o imovini ne mogu da promijene činjenicu da je Srpska, a ne Bosna i Hercegovina, titular svoje imovine. Imovina pripada Republici Srpskoj, kako možemo oteti svoju imovinu, to je Bećirovićeva fikcija u glavi da je to imovina Bosne i Hercegovine. Spreman sam na pitanju imovine da se borim do krajnjih snaga, kazao je Dodik.
Ako Srpska nezakonito knjiži imovinu, kako to tvrdi Bećirovi, zašto su međunarodni zvaničici svojevremeno tražili od vlasti Srpske da se odreknu svojih vojnih poligona, kasarni i drugih objekata u korist oružanih snaga Bosne i Hercegovine, zar to nije potvrda da je to imovina Republike Srpske, odgovara Željka Cvijanović na pozive da tužilaštvo reaguje u slučaju knjiženja imovine. Nema s ovim ništa tužilaštvo, pitanje imovine je riješeno i prije Dejtona. Imovina po teritorijalnom funkcionalnom principu pripada Srpskoj, istakle Cvijanovićeva. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da pokušava da ubijedi Hrvate da zajedno sa Srbima jednokratno napuste institucije Bosne i Hercegovine i istakao da u trezoru Republike Srpske postoje spremni svi zakoni, uredbe i podzakonski akti da poslije sati po skupštinskog zasjedanja Srpska postane nezavisna država. Govoreći o krizi koja je nastupila u odnosima sa Zapadom zbog pitanja raspodjele imovine, Dodik je izrazio uvjerenje da su stvari došle do zida. Prema njegovim riječima ili će početi povlačenje stranaca iz Bosne i Hercegovine ili će oni ovdje uvesti svoje trupe. Dodik smatra da postoji šansa za razgovor i da u tom dijalogu Sarajevo može nešto i da izvuče. Ako mi sami budemo donosili odluke, neće dobiti ništa. Nudimo razgovor bez stranaca da vidimo šta je moguće. Ako neće dijalog, svjesno biraju neizvjesnost, izjavio je Dodik za Politiku. On je naglasio da Srpska odbija da živi u neustavnoj Bosni i Hercegovini. Da ne otkrivam sve detalje, reći ću dio. Bosna i Hercegovina će funkcionisati samo dok u njenim strukturama sjede sva tri naroda. Pokušavam da ubijedim Hrvate da jednokratno napustimo institucije Bosne i Hercegovine, kazao je Dodik. On je upitao šta će se desiti kada se svi ljudi iz Republike Srpske vrate u institucije Srpske. Mislite li da ne radimo na tome? Radimo i nismo daleko od te odluke. Nemojte nas isprobavati, preporučujem da razgovaramo. Nemojte da se igrate sa imovinom, povući ćemo sve ljude. Možete da probate, ali bolje nemojte, kazao je Dodik. Američki CNN objavio je da je imao uvid u 53 dokumenta koja su procurela iz Pentagona, za koja se čini da su nastali u periodu od polovine februara do početka marta i u kojima se između ostalog navodi da su Sjedinjene Američke Države špionirale predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog. To nije iznenađujuće, kazao je izvor blizak Zelenskom, ali je istakao da su bili zabrinuti zbog curenja podataka. Ipak CNN navodi da su ukrajinski zvaničnici duboko frustrirani zbog curenja podataka. Američki obavještajni izvještaj navodi da je Zelenski krajem februara sugerisao da se napadnu ruske lokacije u ruskoj oblasti Rostov koristeći bespilotne letjelice, pošto Ukrajina nema dalekometno oružje sposobno da dobaci toliko, prenosi N1. Obavještajni podatak bi mogao da opravda stav Vašingtona koji ne želi da Ukrajinu snabdije dalekometnim raketnim sistemima i straha da bi Kijev mogao da ih koristi za napad na rusku teritoriju. Ukrajinci su međutim obećali da to neće učiniti. Prošle nedelje u javnosti su procurili obavještajni podaci Pentagona gdje se prema pisanju stranih medija navodno vidi da su Sjedinjene Američke Države špionirale ne samo protivničke zemlje već i saveznike. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko sastao se u Minsku sa ruskim ministrom odbrane Sergejom Šojguom, sa kojim je razgovarao o osiguravanju bezbjednosti savezne države, prenosi Bjeloruska državna agencija Belta. Agencija dodaje da je ministar odbrane Rusije stigao u bjelorusku prestonicu vezano za nedavne sporazume između šefova država. Lukašenko izjavio je da u razgovoru sa Putinom je navedeno da će u slučaju agresije na Bjelorusiju Ruska federacija štititi Bjelorusiju kao svoju teritoriju. To su bezbjednosne garancije koje su nam potrebne. Negdje poslije 1994. godine čuvenog Budimpeštanskog memoranduma, gdje su se sve zapadne sile i Rusije zaklele da će osigurati punu bezbjednost Kazahstanu, Ukrajini i Bjelorusiji. Naravno, znate da su zapadne zemlje pogazile sve ove ugovore, sporazume i izjave. Nema nikakve bezbjednosti. Između ostalog se mislilo i na ekonomsku bezbjednost. Pa kakva je ekonomska bezbjednost ako nama i Rusiji uvode sankcije, primijetio je Lukašenko. On je istakao da je zbog toga pokrenuo ovo pitanje na sastanku sa predsjednikom Rusije. Bjeloruski lider je dodao da ga je ruski kolega u tome apsolutno podržao. I kaže, treba da revidiramo naše ugovore i sporazume Bjelorusije i Rusije, da vidimo koji normativni pravni akt međudržavnog karaktera treba sada da se usvoji da bi se osigurala potpuna bezbjednost Bjelorusije, zaključio Lukašenko.